U vremenu godišnjih i božičnih praznika veliki broj naših zemljaka vraća se u domovinu na kraći odmor. Novim evropskim automobilima obično zatreba pomoć čim skrenu sa modernih asfaltnih saobraćajnica. Tako je bilo i ove godine. Tako da oni traže pomoć od svojeg osiguranja u Evropi, a to osiguranje kontaktira našu kuću u Beogradu i onda najbliže vozilo uvek pruža prvu pomoć na putu. Bilo je par intervencija zbog probijenja kartera, a kao sam već rekao, dok su ovi makadamske putevi zbog niskih vozila i novih tipova vozila uvek dođe do pucanja čak i pneumatika i tako oštoćenja oni prateći. Vozači iz Srbije, zahvaljujući među državnim ugovorima i saradnji asocijacija vozača i osiguravajućih kuća, sličnu pomoć imaju u skoro svim zemljama Evrope. To je na brazi reciprociteta. Naša vozila, kada su u Evropi, pružaju pomoć Evropske klubovi Daći vam primjer za adjacentnu snadak u Nemačkoj. Mi za njihove potrebe svi koriste njihovo, njihovo osiguranje na teritoriji Srbije, koriste pomoć Automotov Savjeza Srbije besplatno. Znači, ako ima člansku kartu, javi se o osiguranju, oni kontaktiraju nas, ima besplatno, znači, kompletnu uslugu. Čak ako treba i renta kar vozilo, dok se vozilo na popravci njihovo, dobija vozilo renta kar, a ako je veći kvar i ostaje vozilo u Srbiji, onda se obezbeđuje vijonske karte za povratak nasadu. Od početka godine služba pomoć na putu Automoto Saveza Srbije koristi i novi telefonski broj 1987